Dobroveče, pratite dnevnik OSM televizije. Na početku pregled vijesti koje su obilježile dan. U Republici Srpskoj 323 novozaraženih koronavirusom, 6 preminulih. U Istočnom Sarajevu 29 novih slučajeva zaraze. Republički štab za vanredne situacije usvojio nove mjere za suzbijanje širenja virusa, bez muzike uživo u ugostiteljskim objektima i rekreativnih sportskih aktivnosti. Savjet ministara Bosne i Hercegovine usvojio odluke kojima je otkočen proces nabavke vakcina za građane BiH. Optuženi za zločine nad Srbima u Trnovu prvostepeno oslobođeni u sudu BiH, oštre reakcije na oslobađajuće presude iz Republike Srpske. Koliko Srba je trebalo da bude pobijeno da bi neko odgovarao, istakao Savčić. Sutra pretežno sunčano. Republički štab za vanredne situacije ukinuo je danas dozvole za izvođenje muzike uživo u ugostiteljskim objektima, rekao je ministar zdravlja i socijalne zaštite Republike Srpske, Alen Šeranić. Doneto je još nekoliko restriktivnijih mjera kada je riječ o radu ugostiteljskih objekata te organizaciji sportskih manifestacija. Sve usvojene mjere bit će na snazi narednih 7 dana. Epidemiološka situacija u Republici Srpskoj od 22. februara naglo se pogoršala. Broj zaraženih i hospitalizovanih zbog virusa u Srpskoj je povećan, bolnički kapaciteti se popunjavaju, a primijećeno je da se mjere koje su na snazi ne poštuju dovoljno. Istakli su članovi Republičkog štaba za vanredne situacije nakon današnje sjednice. Izvođenje muzike uživo zabranjeno je u ugostiteljskim objektima i to je jedna od donesenih mjera koje će biti na snazi narednih 7 dana. Kada govorimo konkretno o mjerama, govorimo o tome da smo danas na štabu donijeli zaključak koji je već jučer bio najavljen, a koji se odnosi ponovno na zabranu održavanja muzike, sviranja muzike u ugostiteljskim objektima. I to je mjera koja će trajati svakako 7 narednih dana. Danas smo razgovarali o tome, donijeli zaključak da što se tiče ugostiteljskih objekata, bez obzira na kapacitet koji objekat ima i mogućnost smještaja u tom objektu gostiju, shodno uputstvu instituta, je maksimalan broj lica koji može biti po etaži 50 lica, ali i dalje se moraju poštovati sve ona preporuke i uputstva koja je institut donio kada govorimo o ovom konkretnom slučaju. Ono o čemu se također razgovaralo i što je doneseno u smislu suspenzije određenih aktivnosti su svakako sportska i rekreativna takmičenja. Ne govorimo ovdje o profesionalnim kategorijama, nego o onome o čemu je i prije prethodno bilo riječi. Znači, govorimo o amaterskom svakako sportu i svih mlađih kategorija i o njihovim treninzima, kao i o rekreativnim dešavanjima vezano za fitnese i teretane. Šeranić je dodao da se od određenih javnih ustanova traži da, ukoliko to dozvoljava njihova djelatnost, pređu na rad od kuće, napomenuši da je trenutna situacija najkomplikovanija u Banja Luci i na području Istočnog Sarajeva. Iz Instituta Srpske za javno zdravstvo istakli su da nepovoljna epidemiološka situacija negativno utiče i na proces imunizacije, te da će Srpskoj biti potrebni dodatni kapaciteti da brzo i efikasno sprovede proces vakcinacije. Paralelno s ovim mjerama mi nastavljamo proces vakcinacije u Republici Srpskoj, kao što je ministar rekao, sa nastavkom vakcinacije zdravstvenih radnika na sekundarnom nivou, ali također i na primarnom nivou. U svemu ovome bit će nam potrebni dodatni kapaciteti kako bi mogli na što brži način da izvršimo vakcinaciju. Ono što nećemo zaboraviti da institut na dnevnom nivou vrši analizu epidemiološke situacije i da će u nekim slučajevima mjere morate biti mijenjene jako brzo kako bi dale rezultate. Mi u narednim danu očekujemo također veće broje pozitivnih lica, jer sam period inkubacije virusa je otprilike 14 dana kad uzmemo maksimum, tako da same mjere će dati rezultate u budućnosti, odnosno u narednim danima. Glavni zdravstveni inspektor Milica Matijević rekla je da su svi kapaciteti inspekcije usmjereni na kontrole, te da je pojačan nadzor propisanih vanrednih mjera. Inspektori su raspoređeni u timove i zajedno u saradnji i uz podršku Ministarstva unutrašnjih poslova vrše pojačan nadzor na terenu, kako u dnevnim, tako u večernjim i noćnim satima, tako i nakon dozvoljenog radnog vremena, kako bi izvršili kontrolu poštivanja istog. U sinoćnoj akciji koju smo organizovali na teritoriji Republike Srpske izvršili smo više od 400 inspekcijskih kontrola, pri čemu smo utvrdili u 66 slučajeva da se ne poštuju epidemiološke mjere i izdali smo novčane kazne u iznosu od 79.000 konvertibilnih maraka.
Ministar Čeranić najavio je da će u Srpskoj sutra početi revakcinacija medicinskih radnika u COVID odjeljenjima. Nakon današnjeg zasjedanja Republičkog štaba za vanredne situacije, ministar uprave i lokalne samouprave Republike Srpske Senka Jujić apelovala je na sve gradonačelnike i načelnike u Srpskoj da shvate ozbiljnost epidemiološke situacije te da preduzimaju odgovarajuće mjere. Ministarka Jujić navela je da gradonačelnici i načelnici imaju pravo, shodno epidemiološkoj situaciji, uvoditi i rigoroznije mjere. U Republici Srpskoj u protekla 24 časa zaraza virusom korona potvrđena je kod 323 osobe od 962 testiranih. Najviše novozaraženih je u Banja Luci, 118, a u istočnom Sarajevu zaraza je potvrđena kod još 29 osoba, od kojih je 11 sa Pala, 10 sa Sokoca, 5 iz istočne Iliđe i 3 osobe iz istočnog Novog Sarajeva. U protekla 24 časa Institutu Srpske za javno zdravstvo prijavljeno je 6 smrtnih slučajeva, kod kojih je potvrđeno prisustvo virusa korona. Savjet ministara Bosne i Hercegovine usvojio je danas odluke kojima je otkočen proces nabavke vakcina za građane BiH, među kojima i sporazum sa kompanijom AstraZeneca, kojim se omogućava da vakcine tog proizvođača stignu tokom marta u Bosnu i Hercegovinu. Odobren je amandman na ugovor između Savjeta ministara i Globalne alijanse za vakcine o nabavci vakcina kao potreban uslov za nastavak procesa nabavke vakcina posredstvom COVAX mehanizma, koji treba da potvrdi i predsjedništvo Bosne i Hercegovine. Ovim su ispunjeni svi dodatni uslovi koji su traženi za početak isporuka vakcina kupljenih u okviru COVAX mehanizma. Danas su na sednici Savjeta ministara razmatrali dva sporazuma. Jedan je aneksni sporazum koji imamo sa Gavijem, koji podrazumijeva da će Svjetska zdravstvena organizacija određivati koje će se vakcine nalaziti u programu Gavija, odnosno sistema globalna nabavka i COVAX. I taj smo sporazum putili na predsjedništvu i tu nema zaista ništa sporno. Ono što se od nas još tražilo u jednom trenutku jeste da potpišemo sporazum o takozvanom oslobađanju odgovornosti isporučuje se vakcina što potpisuju sve zemlje. Mi smo danas dali saglasnost sa sporazumom sa Pfizerom i dali smo sporazum sa AstraZeneca. U ovom trenutku zaista ne postoji više nikakva izgovor ni jednih ni drugih da ne isporučuje vakcinu Bosni i Hercegovini. Iako su nam rekli u prethodnom vremenskom periodu da smo ispunili uslove, ovo bi zaista nadam se bio posljednji uslov koji bi mogli da postave pred nas za isporuku vakcina. Sud Bosne i Hercegovine danas je prvostepeno oslobodio po svim tačkama optužnice Edhema Godinjaka, Medarisa Šarića i Mirka Bunozu za zločine nad srpskim civilima na području Trnova. Prema optužnici tužilaštva Bosne i Hercegovine, Godinjak, Šarić i Bunoza učestvovali su u udruženom zločinačkom poduhvatu sa zajedničkim ciljem višestrukog lišenja života civila srpske nacionalnosti u selima na području opštine Trnovo. Optužnica ih tereti za protivpravno hapšenje i zatvaranje u objektima formiranim na području Trnova, paljenja imovine, ubistva i nečovječno postupanje prema zarobljenim pripadnicima Vojske Republike Srpske. U Republici Srpskoj ogorčeni oslobađajućom presudom Godinjaku, Šariću i Bunozi. Predsjednik organizacije porodica zarobljenih i poginulih boraca i nestalih civila Trnovo Goran Timotije ocijenio je sramnom presudu suda BiH kojom su Edhem Godinjak, Medaris Šarić i Mirko Bunoza oslobođeni za zločine počinjene nad srpskim civilima na području Trnova. Porodica, ja kao predstavnik tih porodica sam ogorčen na ovu presudu, mada nisam iznenađen, poučen dosadašnjim iskustvom gdje sud Bosne i Hercegovine ima dvostruke aršine. Jedna aršina za procesuiranje ratnih zločina nad Srbima, jedna aršina za procesuiranje ratnih zločina nad ostala dva naroda. Ovo je sramno. I ovaj put sud BiH pao je na moralnom ispitu jer nije osudio zločince koji su direktno odgovorni za nestanak, ubijanje i progon civila iz Trnova i okolnih sela i ubijanje i nečovječno postupanje sa zarobljenim borcima Republike Srpske u Trnovu, ističe Timotija. Timotija je naveo da su današnjom presudom ogorčeni članovi porodice Tešanović jer su muslimanski ekstremisti u selu Ledići u junu 1992. godine ubili 24
4 srpska civila, među kojima je bio i Milun Tešanović, beba od 18 mjeseci. Predsjednik Republičkog centra za istraživanje rata, ratnih zločina i traženje nestalih Milorad Kojić ističe da je očigledno da dokazi za sud BiH ne znače ništa s obzirom na to da Srbe optužuju i osuđuju bez ikakvih činjenica, dok Bošnjaci ili Hrvati za zločine nad Srbima bivaju prvostepeno ili pravosnažno oslobođeni ili im se izriču minimalne kazne. Komentarišući činjenicu da je sud BiH danas prvostepeno po svim tačkama optužen, oslobodio Edhema Godinjaka, Medarisa Šarića i Mirka Bunozu za zločine nad srpskim civilima na području Trnova, koji će rekao da je teško da su oslobađajuće presude iznenađenje uprkos svim činjenicama i dokazima. Takvo postupanje je nažalost postalo praksa kada je riječ o zločinima nad Srbima, istakao je Kojić. Predsjednik Boračke organizacije Republike Srpske Milomir Savčić izjavio je da je zaprepašćen oslobađajućom presudom za zločine nad Srbima u Trnovu i upitao koliko je Srba trebalo biti pobijeno u proteklom ratu da bi neko bio proglašen odgovornim. Reagujući na odluku suda BiH da prvostepeno po svim tačkama optužnice oslobodi Edhema Godinjaka, Medarisa Šarića i Mirka Bunozu za zločine nad srpskim civilima na području Trnova, Savčić je istakao da je to još jedan u nizu dokaza nepravde i da će biti zanimljivo čuti obrazloženje presude. Ovo je nevjerovatno, ima trenutaka i vijesti kada čovjek stvarno ostane bez riječi. Zaprepašćen sam do te mjere da ne mogu da nađem adekvatne riječi kojima bih izrazio svoje razočarenje, rekao je Savčić. Ročište optuženom za organizovani kriminal Darku Elezu u sudu Bosne i Hercegovine neće biti održano danas, kako je bilo zakazano, rekao je advokat Duško Tomić. Tomić je napomenuo da više nije Elezov advokat zato što Elezu nije uspio održati obećanje da mu neće biti suđeno za predmet lutka, jer to nije moguće na osnovu sporazuma BiH i Srbije iz 2015. godine. Tomić je rekao da mu je tužilaštva Bosne i Hercegovine u ovom predmetu Dubravko Čampara rekao da nije ni napisao prijedlog i obrazloženje za određivanje pritvora. Elez je sinoć izručen Bosni i Hercegovini iz Srbije, gdje je uhapšen u decembru prošle godine. BiH je tražila izručenje Eleza radi vođenja krivičnog postupka i suđenja pred sudom BiH zbog krivičnog djela organizovanog kriminala. Policija je na Sokocu uhapsila muškarca inicijala GT zbog neovlaštene proizvodnje i prometa opojnih droga, saopšteno je iz policijske uprave Istočno Sarajevo. Policija je operativnim radom došla do saznanja da GT vrši prodaju narkotičkih sredstava, pretresom kuće, pomoćnih objekata i vozila koje GT koristi. Pronađene su nagorjele PVC kesice sa marihuanom i oštećen mobilni telefon, jer je osumnjičeni pokušao da uništi dokaze. U toku je rad na dokumentovanju krivičnog djela, neovlaštena proizvodnja i promet opojnih droga, navedeno je u saopštenju. Specijalni predstavnik Evropske unije za dijalog Beograda i Prištine i druga pitanja na Zapadnom Balkanu, Miroslav Lajčak, sastaće se večeras u Podgorici sa predsjednikom Crne Gore Milom Đukanovićem i predsjednikom Skupštine Aleksom Bečićem. U okviru mini-turneje u regionu Lajčak je u ponedjeljak 1. marta u Prištini razgovarao sa predstavnicima prištinskih institucija. Potom je u Beogradu razgovarao sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem i premijerkom Anom Brnabić, a turneju završava u Podgorici razgovorom sa crnogorskim predsjednikom Milom Đukanovićem i premijerom Aleksom Bečićem. Na današnji dan 2004. godine u požaru je uništeno 2/3 kompleksa srednjovjekovnog manastira Hilandara na Svetoj Gori, srpske duhovne ikone. Vatra koja se širila preko krovova potpuno je uništila dio manastirskog kompleksa od Igumanove kelije preko gostoprimnice sve do pirga Svetog Save. Izgorjeli su manastirski konaci iz perioda od 14. do 19. vijeka i 4 male unutrašnje crkve. Očekuje se da će obnova Hilandara biti završena u potpunosti naredne godine. Hilandar, jedan od najznačajnijih duhovnih i kulturnih središta srpskog naroda,
Osnovali su ga na ruševinama starijeg manastira 1198. godine bivši veliki župan Stefan Nemanja i njegov najmlađi sin Rastko Sveti Sava. Iz svijeta, vlasti Južnoafričke republike zaplijenile su oko 400 ampula, odnosno oko 2400 doza krivotvorenih vakcina protiv COVID-19, nakon što je Interpol ranije izdao upozorenje da bi vakcine mogle da budu meta kriminalnih mreža. Uhapšeno je troje državljana Kine i jedan državljanin Zambije. Policija je u Kini otkrila mrežu koja prodaje krivotvorene vakcine protiv COVID-19, uhapšeno je oko 80 lica i zaplijenjeno više od 3000 lažnih vakcina. Saopšteno je na internet stranici Interpola. Interpol ponovo upozorava javnost da za sada nije odobrena internet prodaja ni jedne vakcine protiv COVID-19 koja je u zvaničnoj upotrebi. Iz svijeta još nekoliko vijesti. Predstavnički dom Američkog kongresa otkazao je sastanak koji je bio zakazan za danas nakon što je izdato upozorenje na mogući napad na Kapitol u Vašingtonu, javio je list Washington Post. U izvještaju se navodi da će Senat Američkog kongresa održati planirani sastanak. Policija Kapitola ranije je saopštila da je dobila dojavu o potencijalnim planovima neidentifikovane oružane grupe da pokuša da uđe na područje koje pripada zgradi kongresa, prenio je TAS. Nekoliko stotina pristalica bivšeg predsjednika Donalda Trumpa 6. januara su ušli u zgradu kongresa i pokušali da spriječe potvrdu rezultata predsjedničkih izbora na kojima je pobjedio Joseph Biden. Nakon protesta postavljene su metalne blokade oko kompleksa Kapitola koji trenutno čuva Američka nacionalna garda. Pojedini izvori spekulišu da bi grupa ljudi koja ne prihvata ishod posljednjih izbora mogla danas ponovo da se okupi ispred zgrade kongresa. Američki predsjednik Joseph Biden produžio je sankcije Rusiji za još godinu zbog Krima i situacije u Ukrajini, objavljeno je u federalnom registru. Sankcije protiv Rusije uvela je Trumpova administracija 20. septembra 2018. godine, ali i prije toga administracija Baracka Obame. Akcije i politika zbog kojih se uvode sankcije Rusiji nastavljaju da budu vanredna prijetnja za američku nacionalnu bezbjednost i spoljnu politiku Sjedinjenih Američkih Država, navodi se u propratnom objašnjenju predsjednika Bajdena. Krim je postao dio Rusije 2014. godine nakon referenduma na kojem je ubjedljiva većina stanovnika tog poluostrva glasala za ulazak u sastav Ruske Federacije. Najmanje 38 ljudi ubijeno je tokom demonstracija u Mjanmaru u najkrvavijem danu od kada je prije mjesec vojska izvršila puč, saopštile su Ujedinjene nacije. Izaslanik Ujedinjenih nacija u Mjanmaru, Kristin Schraner Burgener, rekla je da su snimci koji stižu iz te zemlje šokantni. Očevici su izjavili da su pripadnici snaga bezbjednosti ispaljivali gumene metke i bojevu municiju, prenio je BBC. Masovni protesti i akti neposlušnosti dešavaju se širom zemlje od kada je vojska preuzela vlast 15. februara. Demonstranti pozivaju na okončanje vojne uprave i oslobađanje izabranih političara, među kojima je i Aung San Suu Kyi, koja je smijenjena sa ostalima u puču. Velika Britanija je, reagujući na izvještaje o pogibijama, pozvala na održavanje sjednice Savjeta bezbjednosti Ujedinjenih nacija tokom dana, a Sjedinjene Američke Države su saopštile da razmatraju dodatne sankcije protiv vojske Mjanmara. Policijska uprava Istočno Sarajevo apeluje na građane da spaljivanje korova i drugog gorivog materijala prilikom uređenja imanja čini odgovorno i na površinama koje mogu kontrolisati kako bi spriječili nekontrolisano širenje vatre koja bi mogla ugroziti imovinu, ali i ljudske živote. U slučaju nekontrolisanog širenja vatre potrebno je odmah obavijestiti nadležnu vatrogasnu jedinicu na broj 123 ili najbližu policijsku stanicu na broj 122. Zakonom je predviđena kazna od 100 do 1000 konvertibilnih maraka za prekršaj fizičkom licu koje pali korov ili drugi poljoprivredni otpad bez prethodnog obavještavanja vatrogasno-spasilačke jedinice, kao i za lice koje ne preduzme sve neophodne mjere i radnje na sprečavanju širenja vatre.
Dnevnik je završen. Hvala za pažnju i ugodno veče uz program OSM televizije. U Republici Srpskoj 323 novozaraženih koronavirusom, 6 preminulih, u Istočnom Sarajevu 29 novih slučajeva zaraze. Republički štab za vanredne situacije usvojio nove mjere za suzbijanje širenja virusa, bez muzike uživo u ugostiteljskim objektima i rekreativnih sportskih aktivnosti. Savjet ministara Bosne i Hercegovine usvojio odluke kojima je otkočen proces nabavke vakcina za građane BiH. Optuženi za zločine nad Srbima u Trnovu prvostepeno oslobođeni u sudu BiH, oštre reakcije na oslobađajuće presude iz Republike Srpske. Koliko Srba je trebalo da bude pobijeno da bi neko odgovarao, istakao Savčić. Sutra pretežno sunčano.